Bez duškavanje. Nema ko nije kulturno tuđi telefoni da se gleda. Čika ne drži. Gdje me naći? Ja sam čitavog života s Albancijom. Znači, čitavog života ja sam rođen s Albancijom. Pa ja ne znam šta bi moglo da nas poremeti da ne sedimo zajedno. Jednostavno, nijedan razlog nisam vidio da ne bi mogo da sedim s ovim ljudima. Znači, nijedan razlog do sada nisam doživio da ne mogu da sedim s ovim ljudima. A najviše sedimo, svi družimo. Dojte sutra, sad, u kampani gde je srpska kampana, da drži Srbin kampanu. Da vidite da ima više Albanaca i da ja sedim opet s Albancima u toj kampani. Rejtje, medveti, još je već smo se dušati dođu u kampanu. Nije top. A ti parkiraš, evo, opet da je ništa. Ako su u rejtje, nas je često treba kampanu. Kaj je to je Hrvat, kaj je Srbač. To je Srbač, kaj je Nor, i časni prednodor, vijem Turbe, ne već. Kako otvori. Kako je umešao, se vidi. Asnjëherë nuk ka pas, domthonë vetëm shqiptarë, gjithmonë ka rasë, gjithmonë. Si është marrëdhënia e tyre, zien ndonjëherë? Jo, që 5 vite i vëra, një herë nuk ka ndonjë incident. Domthonë së në Shqipëri. Alo. Moj sin ima 20 godina, sad je otišao u Nemačkoj, pre nedelju dana. U Nemačkoj otišao da radi. 20 godina ima. Umjesto da ima ovde firme, da se tu otvaraju firme, oni mi razmišljaju o nekim deobama tamo. Ja do nekom čaj moji baš biti Kosovos. A ma to je morat bi ne. I imam Albanca iz jednog sela da ima u lov, danas sam mu rekao, i Srbina iz Prešova. Kažem, ako su rešili da podele Preševo, onda će menjati od vas 2 kuće. Odmah rekao da se dogovorite da potpišemo ugovor da menjate kuće, da ne uzima neko drugi kuće vaše. Menon se nëse bëhet Presheva në Kosovë do t'i se nuk i ka asnjë. Keq tu kanë. Problemi nuk është te na, problemi jo është te politikanët e mëdhaj. Ata është problemi. Me na shiqu ata neve, si bashkëtojnë, si jetojnë, po kur si ishin interesuar, paskut ndarja ato.